Od 2019. godine HPV vakcina je uvedena u redovan kalendar vakcinacije kao preporučena za decu uzrasta od 9 do 14 godina. Ova devetovalentna vakcina najnovije generacije štiti od nekoliko vrsta karcinoma, a imunizaciju finansira Republički fond za zdravstveno osiguranje. Po prvi put u junu ove godine vakcine protiv humanog papiloma virusa stigle su i u Staropazovački dom zdravlja. Vakcina najviše štiti i da smanjuje tu stopu oboljevanja od raka grlića, materice, ali također štiti i od raka penisa, zatim anusa i mnogih drugih, znači, oboljenja, bradavica, kondiloma, tako da je zaista dobro primiti vakcinu. Ono što je isto jako bitno, znači, ne samo devojčice, dečaci isto trebaju da prime vakcinu, a samim tim oni indirektno štite i svoje partnere, jedni i drugi. Ovo besplatno cepivo daje se u dve doze deci od 9 do 14 godina. Kod osoba uzrasta od 14 do 19 godina daje se u tri doze, dok pojedini stručnjaci preporučuju da se daje čak i do 26. godine. Do sada je u Staropazovačkom domu zdravlja podeljeno oko 120 doza vakcine. Način prijavljivanja i procedura mnogim roditeljima još uvek nisu jasni. Što se tiče same procedure, vrlo je jednostavna. Obično to savjetuje, znači, izabrani lekar, to je pedijatar u ovom slučaju, obzirom da su deca, dakle, ispod 18 godina, uglavnom, znači, od 9. do 14. godine kod svog pedijatra, on savjetuje, roditelji su ti koji isto potpisuju svoju saglasnost i može dete da se vakciniše. Preko 15 godina isto ovaj roditelj, nakon 18. godine može, naravno, kod svog izabranog lekara da potpišu i mlađa, znači, lica, devojke i mladići kod svojih izabranih lekara. Ukoliko se vakcina protiv HPV virusa primi pre prvog seksualnog odnosa, zaštita od infekcije ovim virusom je 100%. U posljednjih 15 godina ova vakcina uspješno se primenjuje u velikom broju svjetskih zemalja. Istraživanja kažu da je, pored visoke efikasnosti, i jedna od najbezbednijih.